ovako, naravno da i umirovljenicima i mladima kao ranjivim skupinama u našem društvu treba pomagati i to treba činiti sustavno, a ne prigodničarski kao što je slučaj trenutno. I ovo što oni rade mogli bismo nazvati onako, ako postoji božićnica i uskrsnica, ovo bi mogla biti izbornica recimo. Tako da ja mislim da je to dosta onako očito što se događa i nisam siguran da će im to mnogo